Zahvaljujem Ljiljanu, zlatnom Ljiljanu Amiru Ismiću na ovoj najavi. Zahvaljujem vama koji ste došli. Ja o historiji čitam. Po sjećanju govorim o historiji 92. 95. jer sam bio još mal. A ispred mene sjede ljudi koji su kreirali historiju 92. 95. i koji su sebe ugradili u Bosnu i Hercegovinu, svoje dijelove tijela, koji su naši veterani, i ja sam zaista ponosan kad god me pozovu i pod posebnim sam emocijama kada govorim pred njima. Posebno teret, jer govoriti pred onima koji su vas odbranili, da bi vi danas, to ću uvijek naglasiti, komotno studirali, učili, bili doktori nauka, predavali, pričali, je zaista ogromna stvar. Zato vam hvala mnogo na onom što ste učinili za Bosnu i Hercegovinu od 92. do 95. što ste spadali u grupu onih hrabri, ne u grupu onih koji su pobjegli, povukli se, koji nisu stali na branik ove države. Vi ste stali i dali sebe u ovu zemlju bosansku krvlju natopljenu. Tako da posebno nam je čast i odgovornost govoriti pred vama. Nikakvih hvalospjeva, ovo je zaista jedna velika istina. I još ću nešto kazati. Ako su socijalisti, odnosno komunisti, nam za primjer, onda su sigurno za primjer kada je riječ o spomenicama, kada je riječ o narodnim herojima, o filmovima, pričama, medijima, književnosti, historiji iz tog perioda. Još uvijek mislim da nismo naučili tu lekciju iza 40-ih, ali evo, polako idemo ka tome.